Košarkaši Partizana domaćini su timu Studentskog centra u posljednjem meču 11. kola ABA lige. Utakmica u Beogradskoj areni počinje u 20 časova. Partizan se trenutno nalazi na 5. mestu sa 7 pobjeda i 3 poraza, dok je Studentski centar na poziciji niže sa 6 pobjeda i 4 poraza. Rukometašice Srbije izgubile su od Japanke sa 22:20 u posljednjem meču grupe 3, ujedno posljednjem na svetskom prvenstvu. Srbija je takmičenje u grupi 3 završila na posljednjem mestu bez osvojenih bodova, dok su Japanke sa 4 boda trenutno treće plasirane. Vlada Grčke saopštila je da će se sve fudbalske utakmice u toj zemlji do 12. februara igrati bez prisustva navijača, što znači da će Olimpijakos i TSC odlučujući meč za plasman u Ligu konferencije u četvrtak igrati pred praznim tribinama. Odluka o zatvaranju tribina na svim stadionima doneta je posle teških incidenata na odbojkaškom derbiju između Olimpijakosa i Panatanaikosa, kada je povređeno na desetine policajaca, a uhapšeno više od 400 huligana. Olimpijakos i TSC u četvrtak igraju meč poslednjeg 6. kola grupe A Lige Evrope. Fudbalerke Srbije igraće protiv Islanđanki u baražu za plasman u A ligu nacija, određeno je žrebom u središtu Evropske fudbalske unije u Nionu. Srbija će biti domaćin prvog meča, dok će revanš meč biti odigran na Islandu. Termini za održavanje utakmica su sedmica od 21. do 28. februara naredne godine. Ostali parovi baraža za plasman u A ligu nacija su Mađarska i Belgija, Bosna i Hercegovina i Švedska, Hrvatska, Norveška. Najbolji srpski teniser Novak Đoković započeo je 403. nedelju na prvom mestu ATP liste, pošto je i na najnovijoj listi prvi sa velikom prednošću u odnosu na Španca Carlosa Alcaraza. Đoković je prvi sa 11.245 osvojenih bodova, daleko iza njega je Španac Carlos Alcaraz koji ima 8.855 bodova. Treći na listi je Daniil Medvedev, četvrti Jannik Sinner, dok Andrej Rubljov zaključuje spisak petorice prvoplasiranih.